U Srbiji su u 7 časova otvorena glasačka mesta za izbor predsjednika Republike i poslanike Skupštine Srbije. Održavaju se izbori za lokalne skupštine u Beogradu, Boru i još 12 opština. U Srbiji se glasa na 8255 biračkih mesta, od kojih je 29 mesta u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija, a dijaspora glasa na 77 biračkih mesta. Od 100.000 birača sa Kosova i Metohije oni glasaju u Tutinu, Raški, Kuršumliji i Vranju. Na predsjedničkim izborima na glasačkom listiću je 8 kandidata, a za parlamentarne prijavljeno je 19 lista. U 2 grada i 12 opština glasa se za sastav lokalnih parlamenata, u prestonici i Boru, a birat će se i odbornici u opštinama Aranđelovac, Smederevska Palanka, Sevojno, Lučan i Knjaževac, Medveđa, Bajna Bašta, Doljevac, Kula, Kladovo, Majdanpek i Sečanj. Građani biraju 110 odbornika u Skupštini Beograda, koji će potom birati gradonačelnika. Mandat odbornika, kao i prvog čoveka prestonice, traje 4 godine. Svi punoletni građani trebalo bi da su dobili poziv za glasanje, međutim i bez njega može da se glasa uz ličnu kartu ili pasoš. Ako je jedan birač dobio više poziva za glasanje, to znači da je upisan pod različitim rednim brojevima u spiskovima za predsjedničke, parlamentarne i lokalne izbore. Ukoliko ipak primete bilo kakve nepravilnosti, građani treba da se obrate izbornoj komisiji ili MUP-u. Izlaznost na izborima do 14 časova 31,56%, saopštila je Republička komisija, dok je u Čačku do 16 časova izašlo 42,2% birača. Svih 9 predsjedničkih kandidata iskoristilo je svoje građansko pravo i tokom jutra i popodneva glasalo na svojim biračkim mestima. U Čačku su glasali i kandidati za narodne poslanike, kao i gradonačelnik Čačka Milun Todorović.